Rubineta je litvanski brend sanitarnih proizvoda za kupatila i kuhinju, čiji je sjajan izbor česmi i pratećeg pribora dostupan i u salonima cerovo-prodajnih objekata. U periodu od 1. decembra do 15. januara kompletan kupatilski namještaj dostupan je po 20% nižim cijenama, što uključuje i Rubineta asortiman. Imate visoke, niske česme. Kod njih ono što ih izdvaja je to što koriste materijale koji su prepoznati na globalnom tržištu od najrenomiranijih svjetskih proizvođača, tako da kod njihovih proizvoda možete naći garanciju od 5 godina, koja je jako značajna i bitna, što znači da oni odaju kvalitet jedan koji je inače prepoznatljiv i sa drugim brendovima koji se nalaze u okviru Cerova. Osim multifunkcionalnosti, kriterijum pri izboru proizvoda je i dizajn, u ovom slučaju okarakterisan kao modern. Imamo i neke pojedinosti koje su recimo samo značajne za Rubinetu. Kod njih, kod tuševa i kod sistema koji je iznad kade imamo i poseban slivnik koji ide za kadu, odvojeno od samog tuša, ugradni tuševi, baterije, onda niske i visoke česme. Do početka nove godine dio akcijske ponude će biti proizvodi dekorativne namjene, dok će kupatilski namještaj na popustu biti do sredine januara.